Dobro večer, poštovani gledaoci. Interpol je prema zahtjevu bosansko-hercegovačkih vlasti raspisao crvenu potjernicu za Ramom Brkićem, bivšim komesarom MUP-a Unsko-sanskog kantona. Interpol je danas raspisao crvenu potjernicu za bivšim komesarom policije Unsko-sanskog kantona Ramom Brkićem. Podsjećamo, Ramo Brkić je pravosnažno osuđen na 11 godina zatvora zbog organiziranog kriminala u vezi sa neovlaštenim prometom droge. Brkić, Šabić i Kekić su proglašeni krivima zato što su nakon što je Brkić 23. augusta 2006. godine imenovan na dužnost komesara policije Unsko-sanskog kantona odlučio da koristeći visoku policijsku dužnost koju obavlja vrši krivična djela pa je s tim ciljem stupio u kontakt sa osobama za koje je kao visoki policijski dužnosnik znao da vrše krivična djela neovlaštenog prometa opojnih droga i koje su na području Unsko-sanskog kantona u prošlosti vršile slična krivična djela. Među njima su Senad Šabić, Nedžad Kurtović, Zijad Muratović i drugi Brkiću poznati ljudi, njima poznatim osobama na više lokacija u Unsko-sanskom kantonu organizirali proizvodnju opojne droge. Također u proizvodnju i prodaju droge kao pripadnici grupe uključili su se Satko Kekić, Enver Okanović te osobe iz inostranstva, Pero Komšić iz Hrvatske i Boris Janežić iz Slovenije, a potom su organizirali i prodaju droge u inostranstvu te podjelu dobiti sa Brkićem, komesarom policije Unsko-sanskog kantona stoji u saopćenju suda Bosne i Hercegovine. Na pismo koje je predsjedniku SDA poslala grupa zastupnika stigao je i odgovor. Bakir Izetbegović oštro odgovara na tvrdnje svojih stranačkih kolega. Prethodno pismo ste napisali u augustu 2015. Tek par mjeseci nakon stranačkog kongresa na kom niste izabrani na pozicije potpredsjednika SDA. Tajni izbor je očigledno iskrivio i zamračio optiku kroz koju gledate na stranku i rade njenog novog rukovodstva. Jer kako drugačije tumačiti vaše obrušavanje na ljude koji su tek počeli sa radom? Tvrdite, a znate da nije istina, da je SDA tražila da Mostar bude glavni grad federacije. Niti je istina da je SDA tražila pripajanje opće bolnice u Sarajevu kliničkom centru. Niti je SDA kandidirala svog kandidata za načelnika Srebrenice umjesto sadašnjeg Ćamila Durakovića. Ne dešava se enormno gomilanje državne administracije. Nije tačno da SDA nema jasan stav prema optužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije za genocid u Srebrenici i tako dalje. Ne pozivate se na odluke stranke jer ih nema, nego se oslanjate na manipulacije, medijske spinove i neistine koje opozicija plasira protiv SDA. Namjerno ih prihvatate i ponavljate. Stranka demokratske akcije će s Božijom pomoći održati jedinstvo bošnjačkog političkog korpusa i stabilnost koalicija koje omogućavaju nastavak reformi i oporavak privrede. SDA će to učiniti uprko snagama koje priželjkuju neuspjeh i rade na destabilizaciji prilika u zemlji. Nemojte im pomagati. Pomozite svojoj stranci, svom narodu i svojoj zemlji. Budite na pravoj strani. To je moja ponuda koju vam uporno ponavljam skoro godinu dana. Izbor je samo vaš. Teške i uvredljive kvalifikacije koje ste iznijeli u oba vaša pisma niste potkrijepili primjerima, imenima i činjenicama. Ako se pozivate na hrabrost, ponos i spremnost da kažete istinu po svaku cijenu, recite je do kraja. Imenujte. Ako to niste u stanju, nemojte mi više pisati pisma koja sadrže uopštene optužbe i diskvalifikacije koje ruše ugled i moć stranke u vremenu kada se stabilnost Bosne i Hercegovine oslanja na nju. Tuzlanska trzavica u vezi sa kandidatima za gradonačelnika se nastavlja. U javnosti su se pojavile informacije kako će Selim Bešlagić biti kandidat naše stranke, međutim to su demantirali naša stranka i sam Bešlagić. Socijaldemokratska partija je stranka u kojoj ljudi mogu iznositi slobodno svoja razmišljanja. Jedno od tih razmišljanja je razmišljanje Selima Bešlagića. Svaka politička partija će imati, pretpostavljam, u svojim pripremama za izbore i utvrđivanje ljudi i najkvalitetnijih kandidata iz njihovih redova ili tako iz nekoga ako u tom trenutku se nalazi na nekom političkom tržištu. Nakon što se na jednom internetskom portalu pojavila informacija da je Selim Bešlagić kandidat naše stranke za načelnika Tuzle, upitali smo Predraga Kojovića jesu li te tvrdnje tačne. Pa nema ni malo istine u tim informacijama. To morate vidjeti sa tim web sajtovima koji su objavili. Imamo u Tuzli odličnu lokalnu organizaciju, imat ćemo odličnog kandidata za načelnika, imat ćemo fantastičnu listu i sasvim sigurno očekujemo jako dobre rezultate u Tuzli. Kontaktirali smo i gospodina Bešlagića koji napominje da se sastao sa članovima naše stranke, ali ne zbog njegove načelničke kandidature. Ja sam zavoljen od strane
članova naše stranke u Tuzli da dođem da razgovaramo o tome kako bi se trebalo ići na izbore. Ja sam to se rado primio, sa zadovoljstvom razgovarali i nema, ali baš nikakve istine da sam ja kandidat naše stranke. Meni je čast što se to priča, ali ja nisam nikakav kandidat i jednostavno ja sam samo obavio razgovor koji se odnosio na to šta bi trebalo učiniti da u Tuzli pobjedi demokratske snage. To je bio jedan korektan razgovor i mislim da apsolutno izjava gospodina Kurevića je istinita, izjava svih drugih, da sam ja reći kandidat nije tačno. O Mostaru i u Sarajevu i u Strasburu. SDP tvrdi kako nema šanse dogovoriti se sa HDZ-om, iako je HDZ-u njihov prijedlog najbliži. Denis Zvizdić je i Evropi objasnio mostarski problem. U Mostaru ne možete nikad očekivati koaliciju SDP-a sa HDZ-om ili SDA-om. Činjenica je da su oni 20 godina dole sijamski blizanci. Što se tiče prijedloga, Borjana gospođa Krišto je svoje mišljenje izrazila zato što se radi o prijedlogu koji je potpuno u skladu sa Ustavom. Zato što ste vi do sada imali prijedloge koji se pojavili u procedurama koji nisu bili u skladu sa Ustavom, nego su iza sebe zahtijevali provođenje određenih ustavnih reformi u smislu izmjena Ustava Federacije i Ustava Bosne i Hercegovine. Pazite, koalicija je pojam koji se koristi u vezi sa izbornim procesom. U ovom trenutku naša prva briga je da se u Mostaru održe izbori uopšte, a razgovarati o po kojem modelu će se održavati je već pitanje nijansi. Ono što nas zanima u ovom trenutku je da se izbori održe u Mostaru. Grad, to je postavio pitanje gospodin Han, neće biti podijeljen na dvije izborne jedinice koje bi bile rezervisane, jedna za Bošnjake, a druga za Hrvate. Ta opcija opće nije na bilo koji način vjerodostojna u ovome momentu. Ako je vjerovati državnom i federalnom premijeru, radna mjesta se otvaraju kao na traci. Čak će se za zapošljavanje u narednim godinama ulagati 50 do 70 miliona konvertibilnih maraka. Nezaposlenost u Bosni i Hercegovini je negdje oko 24,5% nova, ali je unutar te nezaposlenosti nezaposlenost mladih ljudi skoro 60%. Broj nezaposlenih nakon 2008. godine po prvi puta pada. Broj zaposlenih u 9 mjeseci do duše nam je sa novembra na decembar pao zbog prijevremenog penzionisanja sa 11 na 4529, ali već sad imamo novih 11700. I imamo spremnu, dakle, uredbu o zapošljavanju gdje ćemo tome pridružiti još 7000, pa to nas već baca iznad 20 do 22000. Premijer koji je rekao da je društveno opasna plata 500 maraka je premijer koji jednostavno svaku njegovu izjavu više ne možete uzeti ozbiljno u razmatranje. Znači priča o 50.000 radnih mjesta je direktni produkt njegove opterećenosti predizbornim obećanjem njegovog predsjednika koji je obećao 100.000 radnih mjesta. Situacija u RS-u je došla do usijanja. Pozicija tvrdi kako nereda neće biti dok opozicija da se SNSD bavi prljavim igrama kako bi spriječio proteste opozicije. Režim na sve načine, najviše uz pomoć javnog servisa Republike Srpske, pokušava da opstruiše i spriječi dolazak naroda na narodni protest u subotu, tvrde u Savezu za promjene. Režim u Republici Srpskoj je u potpunom haosu. Izgubili su potpuno kompas i trenutno su počeli sa najgrubljim zloupotrebljama u smislu onemogućavanja, održavanja skupa koji, kako ste čuli juče, je zvanično je odobren. U tom kontekstu moram prije svega da apostrofiram protivzakonitu ulogu Radio Televizija Republike Srpske, koja svojim informativnim emisijama širi govor mržnje, pušta naručene novinare koji na gažu u Banja Luku dolaze za nekoliko stotina evra, da upravo rade ono što oni spinuju ovih dana da zavađaju srpski narod. Savez za promjene ima informacije da SNSD planira da na razne načine u subotu fizički blokira prilaze Banja Luci, zato će, tvrde, u Savezu biti korištena poljoprivredna mehanizacija članova SNSD-a u Lijevču. Upozoravaju da MUP vrši pritisak i na opoziciju tražeći spiskove onih koji dolaze na proteste. Neće niko destabilizovati Republiku Srpsku. Republika Srpska ima svoje jake strukture bezbednosti, poduzeće se sve mjere, dan subota će biti miran dan kao i svaki drugi ovdje, kao ova što je i sljedeći. Prema tvrdnjama iz PDP-a, pojedine javne kompanije dobile su spiskove na kojima bi se trebali naći oni koji će ići na kontraprotest ili će dobiti otkaz.
Pripreme za proteste koji su planirani za 14. maj u Banjoj Luci se zahuktavaju, a tenzije rastu iz sata u sat. Dok opozicija tvrdi da neće biti nikakvih incidenata, kako ih je najavio srbijanski premijer Aleksandar Vučić, pozicija pokušava natjerati radnike javnih preduzeća da dođu na proteste. PDP je informirao javnost da je došao u posjed spiska koji je dostavljen radnicima jednog javnog preduzeća, kako bi se prijavili za dobrovoljan odlazak na kontraproteste. Iz PDP-a navode da radnici tvrde da će se oni koji ne odu na proteste suočiti s otkazom. Iz opozicije tvrde da ova fotografija dokazuje kakva je demokratija na snazi u RS-u, te da SNSD radnicima poručuje srcem za Srpsku ili otkaz. Iako su neki mediji objavili da su SIPA i OSA zajedno sa FUP-om posjetile mjesta u kojima se nalaze paradžemati, ove tvrdnje su se pokazale netačnim i izmišljenim. Federalna uprava za inspekcijske poslove u saradnji sa općinskim inspekcijskim organima i policijskim službenicima FUP-a započela je kontrolu paradžemata na području Federacije Bosne i Hercegovine. To je bilo na područjima opštine Cazin, Donji Vakuf i na području opštine Magla. Ja sa tim smo počeli još 10. maja 2016. godine i nastavit ćemo to kontinuirano, znači da radimo sve dok za to bude neke realne potrebe, da tako kažemo, budući da ne odlučujemo mi sami o tome, jer je to združena, da kažem, akcija tih svih agencija i organa uprave, tako da smo, znači, zajedno vršimo te aktivnosti. Inspekcijske nadležnosti vrše se u Cazinu, Donjem Vakufu i Maglaju. Kako ističe Izet Hadžić iz mjesta Ošve kod Maglaja, posjetili su ga gradski policajci i inspekcija za građevinsko-urbanističke djelatnosti. Nisu detaljisali zbog čega, međutim ja znam zbog čega. Normalno ova akcija protiv nas svog vrijeme. I oni su jednostavno uzeli papir što je bilo, pregledali, ustanovili što su ustanovili. Međutim, nisu bili neki pola sata, naprotiv, popili smo kahu, razgovarali i sve je bilo okej, u redu. Nije bilo nikakvih ni hapšenja, ni privođenja, tako. Osim što se čovjek, ili tako, kao vjernik, osjećam se zaista mi je teško u ovoj državi koju sam nešto dao za nju, polako počinjem da želim, vjerujte mi, da me jednostavno nema. Rok koji je Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini dala za zatvaranje svih paradžemata i njihovo uključivanje u njen pravni okvir istekao je krajem februara. U Bosni i Hercegovini djeluju 64 nelegalna džemata, najviše ih je na području Travnika, Bihaća i Zenice. Inspektori će potpuni izvještaj o poduzetim akcijama podnijeti sredinom ili krajem naredne sedmice. U nastavku programa pogledajte nove epizode Luc Bunjen normalan i Pabla Escobara, a mi se ponovo vidimo u 10 sati. Ostanite u Space.